Sutra ujutru u većini krajeva se očekuje slab mraz. Tokom dana biće promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, a slabe kratkotrajne padavine su moguće na istoku zemlje. Vetar slab do umeren, na istoku povremeno jak, severozapadni. Minimalna temperatura kreteće se od -3 do 2, maksimalna tokom dana od 7 do 15 stepeni. U Dimitrovgradu sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vetar umeren severozapadni, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura -2, maksimalna 7 stepeni. U četvrtak nas očekuju umereno do potpuno oblačno i toplije vreme, na severu povremeno sa kišom ili lokalnim pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Maksimalna temperatura kretaće se od 14 do 20 stepeni.